Grad Valjevo je iz budžeta za protivgradnu zaštitu svog kraja izdvojio 5,5 miliona dinara. Za 3 miliona dinara nabavljeno je 90 protivgradnih raketa koje će biti uručene Radarskom centru Republičkog hidrometeorološkog zavoda na Blizonjskom Visu. Ostatak je namenjen za nadoknade za rad strelcima. Protivgradna zaštita traje od 15. aprila do 15. oktobra i na teritoriji Valjeva se dejstvuje sa 33 stanice, od čega je 13 automatskih. Na teritoriji grada Valjeva dejstvuje trenutno 33 protivgradne stanice, od toga 13 protivgradnih stanica je automatski protivgradnih stanica koje je finansiralo Ministarstvo poljoprivrede i od ove godine od 15. aprila kada i počinje protivgradna sezona su stavljene u funkciju, tako da na njima neće biti protivgradni strelci, nego će funkcionisati direktno iz radarskog centra, znači putem softvera, online veze, gde je postavljen ceo sistem i taj sistem funkcioniše. Grad je raspisao javnu nabavku, nabavio je rakete, 90 raketa je nabavljeno po preporuci Hidrometeorološkog zavoda i radarskog centra u Blizonjama u Valjevu i sa njihovom saradnjom. Sada rakete treba da stignu i da se raspodele na protivgradne stanice. Kao što sam rekao, protivgradna sezona počinje 15. aprila, završava se 15. oktobra. Grad je izdvojio 2,5 miliona za nadoknadu protivgradnim strelcima i ovih dana grad će sklopiti ugovore sa protivgradnim strelcima i izvršit će njihovu nadoknadu, će završiti po 15. oktobru, po završetku protivgradne zaštite. Pomoćnik gradonačelnika je istakao da je grad izdvojio sredstva za unapređenje zaštite od grada, ali da je ovo oblast u kojoj se ne može sa sigurnošću prognozirati ishod. Mi za ovu godinu, kao i prethodnih godina, mislimo da neće doći do nekih velikih nepogoda, mada to je nikada to o tome sa sigurnošću ne možemo pričati niti razgovarati. U proteklim godinama smo bili svedoci da smo imali dosta štete, pogotovo na atarskom području. Jedne godine smo čak imali na gradskom području 2. augusta, koji je naneo ozbiljne štete i samome gradu. Tako da grad je obezbedio sredstva i nabavio rakete. Ranije se dešavalo i da donatori poklone rakete. Najčešće su to bile kompanije Krušik i Dunav osiguranje. Nemamo tih informacija. Što se tiče sa Dunav osiguranjem, smo vodili razgovore o donaciji, međutim nastavit ćemo razgovore u narednom periodu. Ne znamo da će se oni opredeliti na donaciju. Sa Krušikom nismo ni vodili te razgovore, zato što za ovu godinu Krušik vidimo da nije ni konkurisao za protivgradne rakete, nego je to dobio trajal iz Kruševca. Svake godine se u ovom periodu vodi polemika oko toga koliko je aktuelna zaštita efikasna i da li je prevaziđena. Koja je uloga lokalne samouprave u ovom procesu? Pitamo i da li je kupovina 90 raketa dovoljna da uz postojeće koje je Valjevo dobilo imamo efikasnu zaštitu. Mi sa stanovišta lokalne samouprave, kada gledamo, mi ne možemo pričati o tom delu da li je sistem protivgradne zaštite prevaziđen ili nije prevaziđen u tehničkom delu. Mi sada to savremenjavanje očito je pokazalo da je potrebno i zato je Ministarstvo poljoprivrede izdvojilo sredstva i uradilo automatskih 13 protivgradnih stanica koje su na teritoriji Kolubarskog okruga prve, u stvari, a možda i u celoj Srbiji. Što se tiče da li je dovoljno, sigurno nije dovoljno. Znate kako, kada imate u avgustu, odnosno od julu u avgustu i u tim letnjim periodima imate nagle promene, vremenske promene koje i uslovljavaju pojavu grada i nanošenje štete od grada, utroši se veliki broj raketa i to dejstvo protivgradnih stanica besprekorno radi na našoj teritoriji. Mi smo time stvarno zadovoljni, zato kao lokalna samouprava izdvajamo određena sredstva da pored, pošto Hidrometeorološki zavod plaća protivgradne strelce, mi kao lokalna uprava također pokušavamo da stimulišemo protivgradne strelce i da im damo određenu sumu novca za taj rad. Taj rad njihov traje od 15. aprila do 15. oktobra. Ti ljudi su u obavezi i jednoj, da kažemo, i velikoj obavezi što se tiče njihovih kućnih poslova i tako dalje, da moraju danonoćno da dežuraju i da budu u pripravnosti u slučaju da dođe do protivgradnog dejstva i da mogu u svakom momentu da deluju na terenu, odnosno na protivgradnoj stanici. Kao što rekoh, sigurno nije dovoljno. Sigurno trebalo bi izdvojiti
sredstava više. Međutim, na tome mora da radi sama država u saradnji sa lokalnim samoupravama. Mi kao grad se trudimo da već zadnjih desetak pa i više godina izdvajamo sredstva, da ta sredstva da pravovremeno i u pravo vreme nabavimo protivgradne rakete. Kada procenimo, mnogo je se puta dešavalo, da kada procenimo da je nedovoljan broj raketa, mi u rebalansu budžeta sredstva smo i opredeljivali i nabavljali i novu količinu raketa kako bi pokušali da pomognemo Hidrometeorološkom zavodu, a sve u cilju zaštite naših prevashodno poljoprivrednih proizvođača u nabavci raketa da bi ih imali pravovremeno protivgradno dejstvo. Dobro su poznate situacije da nakon šteta proizvođači kucaju na vrata gradske uprave za nadoknadu šteta. Pa to je istina, ali moramo da uzmemo, mnogo faktora ima u toj oblasti na koje utiču samo delovanje protivgradne zaštite. Vrlo je bitno da i okolne opštine izdvoje sredstva i da na njihovoj teritoriji se pravovremeno deluje u datom momentu. Jer kada uzmete za primjer da kada oblak krene od Drine i kada taj je gradonosni oblak, vi ako nemate prepreke, odnosno nemate delovanje određenih opština kao što je Ljubovija, kao što je deo opština u Podgorini i tako dalje, ako one ne deluju, vi faktički u Valjevu već ne možete zaustaviti tu, ako je oblak veliki, vi ne možete zaustaviti grad, ali možete umanjiti štetu sa onim što mi delujemo na našoj teritoriji. Zato kažem, mnogo je faktora koji su potrebni, gde vrlo je bitno da se uključe i relevantni činioci same Republike Srbije, odnosno države, a zajedno sa lokalnim samoupravama, i samo tako možemo unaprediti i napraviti jedan efikasni sistem koji bi delovao ne samo na teritoriji Valjeva, već na teritoriji cijele Srbije. Grad je prošle godine izdvojio isti iznos za nabavku raketa, dok 2018. godine je to bilo 2 miliona za kupovinu 64 rakete.